Pa najzanimljiviji deo radni deo skupštine osim izbornog dela je svakako rasprava o nacrtu o finansiranju lokalnih samouprava. Rasprava će biti, sigurno sam, dosta zanimljiva i očekujem da se usvoji odluka stalne konferencije. Nadam se da će to kolege podržati, da se uputi predlog Ministarstva finansija da se nacrt zakona o finansiranju povuče iz procedure i da se vrati na dodatno usaglašavanje i u stalnoj konferenciji i u Ministarstvu za lokalnu samoupravu, ali i da se izvrši bolji modeling kako će taj nacrt zakona da se odnosi na svaki grad pojedinačno. Koliko će se transferi smanjiti, koliko će to uticati na pojedinačne budžete i da vidimo kako možemo eventualno taj negativni uticaj da kompenzujemo.